To je oblik mesne samouprave, znači precizniji način rada i bolji način definisanje uređen je zakonom o izmenama i dopunama Zakon o lokalnoj samoupravi iz juna 2018. godine, gde se kaže da radi zadovoljavanja potreba i interesa stanovništva u selu i u gradu mogu da se obrazuju u oblici mesne samouprave, onda, odnosno mesne zajednice. Za mesna zajednica može da se osniva za dva ili više sela. Predlog za obrazovanje, odnosno za osnivanje mesne zajednice, za izmenu teritorije mesne zajednice, za ukidanje mesne zajednice, znači sve što se odnosi na promenu oblika mesne zajednice mogu podneti 10% birača sa teritorije mesne zajednice, trećina odbornika opštinske, odnosno gradske skupštine i gradsko veće. O promeni teritorije mesne zajednice, odnosno osnivanju nove mesne zajednice, spajanju, proširenju mesne zajednice, bilo kakvim izmenama, odlučuje skupština grada, odnosno skupština opštine, uz mišljenje stanovnika te mesne zajednice. A samim aktom o osnivanju mesne zajednice, koji mora biti u saglasnosti sa statutom, predviđeni su i utvrđeni su poslovi koje mesna zajednica obavlja, organi mesne zajednice, način odlučivanja, postupak i način izbora saveta mesne zajednice. Što se tiče Pirota, znači u Pirotu odlukom o mesnim zajednicama imamo 72 mesne zajednice u selima i 17 mesnih zajednica u gradu. Savet mesne zajednice je najviši organ mesne zajednice kojim određena prava i dužnosti. Izbore za mesne zajednice raspisuje predsednik gradske, odnosno opštinske skupštine. Izbori se odvijaju neposredno i tajno, tako da se bira savet mesne zajednice koji je dužan posle i u obavezi da u roku od 30 dana od izbora svog izabere predsednika saveta mesne zajednice. Novim zakonom, odnosno zakonom i izmenom i dopunama Zakona o lokalnoj samouprave, predviđena je i pooštrena kontrola nad radom mesne zajednice, tako da nadležni organ grada, odnosno opštine, može stopirati od izvršenja akt mesne zajednice ako nije u skladu sa zakonom, sa ustavom, sa statutom opštine, a da predsednik opštine, odnosno gradonačelnik, može osporiti finansiranje, odnosno zabraniti finansiranje rada mesne zajednice ukoliko se sredstva koja su predviđena za rad mesne zajednice nenamenski koriste. Inače, što se tiče finansiranja mesne zajednice, glavni način finansiranja je budžet, donacija i sredstva koja mesna zajednica ostvari od svojih prihoda. Takođe, gradsko, odnosno opštinska uprava može poveriti određene poslove koje mogu da mesne zajednice vrše u ime grada, odnosno opštine, i gradska, odnosno opštinska uprava pruža stručnu, odnosno administrativno-tehničku pomoć prilikom rada mesnih zajednica. Izbor članova saveta, odnosno rad saveta mesne zajednice i rad predsednika mesne zajednice ne može finansijski opterećivati budžet opštine, odnosno grada.